U petom kolu premijer futsal lige BiH Kaskada je bila domaćin ekipi Salines Tuzla City. Nakon 4 poraza Kaskada je pokušala konačno doći do pobjede, ali ekipa Salinesa je bila ipak prejak protivnik da bi se to i ostvarilo. Gosti iz Tuzle od starta prave pritisak i već u 2. minutu dolaze u vođstvo. Kaskada u 7. minutu poravnava. Kako je počelo, tako je bilo tokom cijelog prvog poluvremena. Ponovno gosti dolaze u vođstvo od 1:2. Kaskada stiže na 2:2, što je bio rezultat prvog poluvremena. I u 2. poluvremenu slično. Salines pravi prednost, Kaskada stiže. Ono što je dodatno otežalo poziciju Kaskade je to da je za 5 minuta 2. poluvremena napravila 5 prekršaja. Svaki novi je značio kazneni udarac, pa se moralo posebno oprezno igrati. Nakon izjednačenja 4:4, Kaskada pravi veliki pritisak i umalo da uspije preći u vođstvo. Gosti se uspijevaju odbraniti od svih napada Kaskade i u finišu utakmice postići pobjedonosni pogodak za 4:5. Sada u Kaskadi moraju i to hitno nešto uraditi da se zaustavi ovaj niz poraza, jer zvona za napuštanje elitnog futsal društva BiH već su počela da zvone. U narednom kolu Kaskada ide na vrlo teško gostovanje kod Bosna Kompreda.